Vijeće ministara Bosne i Hercegovine usvojilo je među ostalim prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o plaćama, o RTV sistemu, carinama, nabavkama i fondacijama. Međutim, predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Nikola Špirić nakon sjednice najviše pažnje posvetio aferi prisluškivanja. Za njega ovaj slučaj predstavlja ozbiljan presedan koji će izazvati štetu Bosni i Hercegovini, ali ističe i da stoji iza sigurnosnih agencija u našoj zemlji. Predsjedavajući Savjeta ministara kaže da je održao sjednicu Izvršnog obavještajnog odbora Bosne i Hercegovine gdje je zatraženo da tužilaštvo Bosne i Hercegovine provede istragu o tome da li je bilo nezakonitog prisluškivanja. Špirić kaže da postoje političke, kriminalne, ali i medijske strukture u Bosni i Hercegovini koje žele da proizvedu, kako ističe, teoriju haosa u našoj zemlji. Stojim iza rada OSE, mislim da tamo rade profesionalci, operativci, rukovodstvo i menadžment. I dakle, podržavam da se ispita je li bilo zakonitog ili nezakonitog prisluškivanja. Nije OSA jedina koja to ima pravo po zakonu, ima i druge institucije, ali treba to naravno ispitati, ali treba ispitati ovaj drugi krak na koji način se dolazi do zaštićenih podataka. Špirić naročito optužuje političare koji stalno potenciraju da ih neko prati ili prisluškuje. Smatra da je nanesena nesaglediva šteta Bosni i Hercegovini. Ovaj slučaj potvrđuje, smatra on, da su kriminalci jači od institucija vlasti. OSA nije služba za deratizaciju. Ona mora da ima prvu informaciju kada je u pitanju terorizam i kriminal i bilo šta drugo. Ako ima posljednja, ne treba. I naravno mora da se kreće u okviru zakona. I ja sumnjam da tamo sjede ljudi koji žele da zloupotrebe ili da će zloupotrebiti zakon. Predsjedavajući Špirić ne želi da komentariše da li su podaci koji su plasirani u javnost želja da se u stvari poveća tiraž nezavisnih novina, ali ističe da je opasno na koji način su došli do tih podataka. O svemu Špirić će razgovarati sa čelnicima OBE.